Fudbal je najpopularnija igra na svijetu. Američki fudbal prate milioni. A da li znate šta je australijski fudbal? Prema definiciji to je kolektivni kontaktni sport koji se igra sa jajastom loptom na terenu jajastog oblika između dve ekipe sa po 18 igrača u postavi. U australijskom fudbalu ima elemenata ragbija, fudbala i košarke. Tokom meča se igrači mogu postaviti bilo gde na terenu i koristiti bilo koji deo tela za pomeranje lopte. Primarne metode su šutiranje, bacanje rukom i trčanje sa loptom. Kada ne postižu golove, učesnici ovih utakmica se uglavnom brutalno satiru u stilu masovne UFC borbe. Poreklo sporta vezuje se za 1858. godinu, a nastanak australijskog fudbala inspirisan je engleskim fudbalskim igrama. U težnji da se razvije igra koja više odgovara odraslima i australijskim uslovima, fudbalski klub Melbourne je objavio prva pravila australijskog fudbala u maju 1859. godine. Australijska fudbalska liga je izuzetno popularna. Prosječna posjeta stadionima tokom ove lige je oko 30.000 posetilaca po utakmici, dok se u velikom finalu koje se tradicionalno održava na čuvenom melburnskom stadionu za kriket okupi i preko 100.000 navijača. Bila je ovo još jedna epizoda emisije Zašto zato, a vi nas obavezno zapratite na društvenim mrežama.